Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da se Kristijan Šmit lažno predstavlja kao visoki predstavnik jer on to nije. Ono što Šmit ovdje promoviše kao svoju agendu apsolutno nije u nadležnosti visokog predstavnika, što govori o tome da samo treba imati pojačanu sumnju i neprihvatanje takvog lika. Vidim da se Kristijan Šmit rasipa nekim optimizmom i pokušava da nametne agendu koju samo on ima o sebi. Ono što Šmit najavljuje, to nije bila uloga visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini ni u prošlosti, istakao je Dodik u intervju za Beogradske večernje novosti koji će biti objavljen sutra. Dodik je upitao kakve veze ima visoki predstavnik sa pitanjem izbornog zakona ili da se bavi pitanjima načina odlučivanja ili ustavnim pozicijama. To su gluposti, čak ni Paddy Ashdown nije ulazio u to, pa sada dolazi Šmit da nam nakon tolikog vremena ulazi u to. Šmit nema nikakve veze sa evropskim putem Bosne i Hercegovine. Evropski put je uvijek bio vlasništvo domaćih političkih snaga. Oni ignorišu ozbiljne napretke ovdje koji su urađeni i stalno sve drže problematičnim, jer ako kaže da je stanje dobro, onda je besmisleno da postoji, naglasio je Dodik.